Prije 25 godina oko 120.000 sarajevskih Srba moralo je da napusti svoja ognjišta u sarajevskim naseljima Iliđa, Ilijaš, Hadžići, Grbavica, Vraca, Rajlovac i Vogošća. Srpski borci Sarajevsko-Romanijske regije tokom odbrambeno-otadžbinskog rata zaustavili su 35 ofanziva muslimansko-hrvatske vojske i odbranili svoje domove, a za odbranu ovih prostora život je dalo više od 4.000 boraca, oko 3.500 ih je ranjeno, a 969 je sahranjeno na vojničkom groblju Mali Zetinlik na Sokocu. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić istakao je da se, nažalost, ne posvećuje velika pažnja kada je riječ o egzodusu sarajevskih Srba i da se samo jednom godišnje prisjećamo herojstva i patnje srpskog naroda koji je napustio svoja ognjišta. Naroda koji je posmrtne ostatke članova svojih porodica prenio na Sokolac u strahu da bi muslimani mogli da oskrnave njihove grobove. Davno govoreći o ovom događaju, o egzodusu sarajevskih Srba, o svojevrsnoj epopeji, rekao sam da se to desilo slučajno drugoj strani, da bi vjerovatno bili snimljeni mnogobrojni igrani filmovi koji bi završili i kandidaturom za najviša svjetska priznanja, da bi vjerovatno bili napisani mnogi romani, da se bar djelimično dočara žrtva koju su ovi ljudi iz odbranjenog dijela srpskog Sarajeva učinili. Sve to zajedno od nas zahtjeva da se ovaj događaj zaista obilježava na sadržajniji način, sa mnogo više informacija, podataka, sa mnogo više tumačenja samog čina koji su ovi ljudi uradili. Po meni to je zaista najveći čin patriotizma. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da su Srbi iz Sarajeva podnijeli najveću žrtvu stvaranja Republike Srpske, naglasivši da su oni dva puta stradali u odbrambeno-otadžbinskom ratu, a drugi put poslije potpisivanja Dejtonskog sporazuma, i poručio da je Republika Srpska jedini zalog opstanka Srba na ovim prostorima, zbog čega je potrebno uraditi sve da bi je sačuvali. Ja često kažem da su Srbi iz Sarajeva na neki način podijeli možda i najveću žrtvu stvaranja Republike Srpske. Oni su dva puta stradali. Jednom su stradali u odbrambeno-otadžbinskom ratu, braneći svoja ognjišta, a onda su stradali po drugi put i posle Dejtona. Institucije Republike Srpske, i danas sam ovdje u ime institucija Republike Srpske, da ovo jedno veliko stradanje, ovo jedan veliki egzodus, nikad i niko ne smije zaboraviti. Moramo se uvijek okupljati danas na ovaj dan i da na neki način ljudski poklonimo se i kažemo jedno ljudsko hvala za sve te žrtve za stvaranje Republike Srpske. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić rekao je da je 16. mart jedan od najznačajnijih datuma koji svjedoči o tome koliko je srpski narod dao da bi se stvorila Republika Srpska. Ćosić je naveo da su svi Srbi koji su branili i stvarali Srpsku odbranili svoja ognjišta, a da su sarajevski Srbi odbranili ognjišta i potom morali da ih napuste. Ovi ljudi su dali prvo svoje živote za stvaranje Republike Srpske, njih preko 4.000, a potom su dali sve ono što su imali da bi Republika Srpska bila stvorena. Međutim, upravo to mirnodopsko stvorenje jeste i bilo zalog za Republiku Srpsku i upravo ta tri perioda su jako karakteristična zadnjih 30 godina za Srbe Sarajeva. Period odbrane i stvaranja srpskog Sarajeva, period egzodusa i potom period ponovnog uzdizanja, ponovnog stvaranja istočnog Sarajeva. Mi danas na 65.000 ovdje živimo sa ponosom, čuvamo sjećanje na ono što smo stvarali generacijama unazad u Sarajevu, Sarajevu koje smo branili, odbranili i morali napustiti, ali isto tako danas zajedno sa institucijama Republike Srpske gradimo istočno Sarajevo, gradimo ovdje novi život i nikada nećemo zaboraviti da smo veoma, veoma ogromnu i veliku žrtvu dali za stvaranje i razvoj Republike Srpske. Premijer Srpske Radovan Višković posjetio je sedmočlanu porodicu Ćeranić u selu Selišta u Sokolačkoj mjesnoj zajednici Sokolovići, koja živi u trošnoj kući, i obećao im izgradnju nove porodične kuće. Višković je rekao da će vlada Srpske izgraditi novu kuću za ovu porodicu uz pomoć Sokolačkog šumskog gazdinstva Romanija, koje će pomoći u dijelu izvođenja radova na tom objektu.